Posle tri neuspele javne nabavke za nastavak uređenja tvrđave Momčilov grad, na poslednji poziv javila su se dva ponuđača. Očekuje se donošenje odluke o odabiru izvođača radova, a ugovor sa onim koji bude izabran trebalo bi da bude potpisan za 10 do 15 dana. U ovoj fazi biće uređene crkvica i istočna kula. Očekuje se da se izabran izvođač radova uvede u posao početkom jula meseca i to je prva faza na uređenju sadržaja u samoj tvrđavi. U prvoj fazi znači imamo prema laboratu izložbenih postavka uređenje sadržaja u dve kule, osvetljenje u obe kule, stolariju i nabavku multimedijalnih sadržaja, a takođe i razvod elektro ova instalacija kroz ceo objekat i do svih kula i razvod telekomunikacionih vodova bez opreme. Ovi radovi vredni su 10 miliona dinara. Polovinu finansira Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, a iz budžeta grada izdvojeno je 5 miliona i 100 hiljada dinara. U crkvici će se nalaziti suvenirnica i stalna izložbena postavka pod nazivom Pirot kroz vekove, dok će u istočnoj kuli biti izložbena postavka gradovi i srednjevekovne tvrđave Srbije. Radovi u drugoj fazi trebalo bi da budu završeni naredne godine, a podrazumevaju uređenje ostale tri kule. Prema projektu njihova vrednost je oko 15 miliona dinara. Za realizaciju grad će ponovo tražiti finansijsku podršku ministarstva. Očekujemo da dobijemo od njih sredstva za izvođenje druge faze radova, a koje će obuhvatati nabavku telekomunikacijne opreme i prema elaboratu izloženih postavki, uređenje i ostalih kula. Predviđene su dve stalne postavke u zapadnoj i jugozapadnoj kuli i donžon kuli. Donžon kula biće kula namenjena deci i taj sadržaj biće prilagođen deci. U jugozapadnoj kuli je planirana promenjiva postavka, a u zapadnoj kuli je planirana postavka stalna koja će prezentovati Pirotsku tvrđavu kroz vekove. Raspisana je javna nabavka za odabir nadzornih organa koji će kontrolisati izvođenje radova u prvoj fazi, odnosno koji će nadzirati obavljanje konzervatorskih radova i postavljanje elektro- i telekomunikacione mreže.